Programiranje u Pythonu. Zadaci sa takmičenja. Zadatak 6. razred osnovne škole, okružno takmičenje 2023. godine. Zadatak popravka stepeništa. Pojedini stepenici jednog starog kamenog stepeništa su neravnomerno utonuli u zemljište, tako da se pri kretanju od početka do kraja stepeništa možda ne ide sve vrijeme na gore, kao što je bilo dok je stepenište bilo novo, već može da ima i susjednih stepenika iste visine, pa čak i delova stepeništa na kojima se ide na dole. Stepenište može da se popravi tako što se na neke stepenike postavi po jedna ili više novih ploča. Visina svake ploče je 1. Napisati program koji zadate celobrojne visine stepenika određuje koliko najmanje ploča je potrebno da bi svaki stepenik, osim prvog, bio više od prethodnog. U ulazu, znači standardni ulaz, imamo prirodan broj n, koji predstavlja broj stepenika, a u drugom redu je n prirodnih brojeva razdvojenih po jednim razmakom visine stepenika redom. Na standardni izlaz ispisati jedan ceo broj, najmanji broj ploča potrebni za postizanje cilja. Ovdje u prvom test primjeru imamo znači jedan stepenik i on je visine 4. Pošto on jedini stepenik, nema potrebe znači ništa popravljati, tako da je broj potrebnih ploča za popravku 0. U drugom primjeru imamo 5 stepenika i ovo su njihove visine, 3, 4, 2, 1, 6. I mi ćemo lepo krenuti od drugog stepenika i vidimo, pošto on veći od prvog, ništa nije potrebno znači popravljati, tako da idemo dalje. Sljedeći stepenik koji je visine 2 je manji od ovog prethodnog i njega je potrebno popraviti i on treba da bude znači veći od prethodnog, znači idemo na najmanju moguću visinu veću, tako da najmanje moguća visina je 5. Znači ovdje je potrebno dodati 3 ploče i sada će visina ovoga biti 5. Znači već smo dodali 3 ploče. Sada je visina ovdje 5 i sada idemo sljedeći. On je manji od ovog, tako da bi njegova minimalna visina trebala bude 6. Tako da je potrebno dodati, pošto ovaj prethodni bio 5, potrebno je dodati još 5 ploča. Malo pre bilo 3 i plus 5, sada je 8. Visina ovog ovdje je 6. Ovaj ovdje nije viši znači, od ovog, nego je potrebno znači, još malo povećati, odnosno samo za 1, tako da ovdje uvećavamo za 1, on će biti visine 7, tako da 3 plus 5 plus 1 dobijamo da je potrebno 9 ploča. Znači to bi bila ta znači, strategija kako da uradimo. Krećemo od drugog, provjeramo da li je veći od prvog, ako jeste ništa ne radimo, ako nije, kao u ovom slučaju, dodajemo znači na brojač onoliko koliko je potrebno da bude za jedan veći i mijenjamo ovo stanje ovog stepenika za naredne. To bi bilo to. Idemo znači u Python. Prvo ćemo čitati broj stepenika, znači n jednako int input. I učitat ćemo visine stepenika, neka bude step jednako i stavit ćemo ovdje u listu map. I brojač postavljamo na 0. Znači koliko nam je potrebno još da dodamo tih ploča. I sada krećemo redom. Znači idemo for, neka bude i in range. I stavit ćemo od 1 do koliko imamo. Znači rećemo len od step. I sada idemo da provjerimo. Ako je stepenik, pošto krećemo od 1, znači ako je stepenik od i manji ili jednak od prethodnog, znači od i manje 1, šta treba da uradimo? Treba brojač, znači brojač jednako brojač plus, pošto ovaj veći, znači step od i manje 1, manje step od i, znači razlika njihovih stepenika i još znači plus 1. I potrebno je da updateujemo stanje znači prethodnog stepenika, odnosno tog stepenika koji smo obradili, znači stepenik od i je stepenik od i manje 1 plus 1. I na kraju potrebno je da oštampamo print koliko je stanje brojača. I sada ćemo ovo provjeriti.
Idemo, znači da vidimo test primjer. Evo da imamo ovaj prvi, 1 i 4. Znači pokrenut ćemo. Ok. I stavit ćemo 1 i 4. Dobili smo 0. Idemo drugi test primjer. Evo ga ovdje. Kopirat ćemo ga. I dobili smo 9 kao što je ovdje. Sada ćemo to testirati na petlji. Znači ovo ćemo kopirati ceo kod. Idemo na petlju. Idemo da pošaljemo. Ovdje ćemo izabrati znači Python. I pošaljemo. I dobijamo da je naš skor 100. Evo znači još jednom. Kako smo ovo radili? Učitali smo broj stepenika, učitali smo visine stepenika, postavili smo brojač na nulu, krenuli smo od, da kažemo, drugog stepenika. Ako je taj drugi, znači manji ili jednak od prvog, onda je potrebno da vidimo koliko je potrebno da damo stepenika, znači koliko je potrebno da budu isti i plus jedan, pošto mora da bude bar za jedan veći, i updateujemo stanje tog stepenika kao prethodni plus jedan. I na kraju štampati koliko nam je potrebno tih ploča.